Nakon što je Ministarstvo financija ponovo krenulo u priču o rebalansu budžeta, manja članica vladajuće koalicije nagovještava drugačiji ishod od onog u julu. Lider SDP-a ponavlja da sa DPS-om razgovora o prebijanju kapovog duga za struju nema, ali će ih biti o novim zaduženjima i obavezama Crne Gore. Mislim da je korisno da ovaj put vlada razgovara sa SDP-om i prije usvajanja na sjednici vlade. Mislim da će to tako biti i da ćemo dobiti rebalans koji će rešavati stvorene obaveze za Crnu Goru koje se ne mogu izbjeći. Nikako. Zato, poručuje, nema više mjesta za pogrešne poteze. Zbog dosadašnjih oko kombinata aluminijuma, ipak ne vidi mogućnost novih parlamentarnih izbora. Ja je sada ne vidim, ali naravno, ako bi se nastavilo sa insistiranjem na pogrešnoj politici prema kapu, ne zatvaranje problem kapu, nego držati ga još otvoreno kroz ovakav model stečaja, onda ekonomsko devastiranje Crne Gore se nastavlja. Volju građana tada možemo čuti samo na izborima. Krivokapić vjeruje da će se u Skupštini riješiti pravni spor o reizboru tužilaca. I dok se čeka formalizacija reforme pravosuđa, prvi čovjek parlamenta prati šta se dešava i u slučaju Brajušković. Tužilaštvo očekujem da bude još istrajnije, jer atak na ljudska prava je osnovno, odbrana ljudskih prava je osnovna obaveza ministarstava sile takozvanih. Upravo postoji sila kod njih da bi spriječila druge sile prema slobodnoj riječi. Zato jednaku ili, kako je rekao, još jaču, očekuje i reakciju nadležnih u slučaju napada na novinare, pa i posljednjeg, nakon kojeg su novinari Liste vijesti prijavili direktora NVO Institut za javnu politiku Vladimira Popovića. Nije striktno u zakonu obaveza tužilaštva da pokreće i sugeriše prekršajne postupke, ali tu mogućnost ima policija i očekuje, nadam se, da policija nađe pravu mjeru. Očekuje da će MUP objasniti i kako i zašto je član obezbjeđenja premijera Mila Đukanovića, Zoran Jovanović, bio u pratnji Vladimira Popovića. Oko prisustva bilo čijeg obezbjeđenja, mojeg ili premijera, na mjestima gdje se dešavaju radnje sa tim stepenom pravne spornosti, a rekao bih i ne manje važno političke spornosti, jer se govori o predstavnicima slobodne javnosti, mislim također da mi sad smo održi poslova koji je nadležan za zaštitu ličnosti i određivanje o obezbjeđenje ličnosti, da i to dodatno ispita i o tome pripremi izvještaj zašto i kako je do toga došlo. Svoje očekivanja i poruke prvi čovjek parlamenta poslao je nakon što je ugostio predsjednika Senata Kanade Noela Kinsella, koji je također poručio da je vladavina prava uslov razvoja demokratije.